Danas se nalazimo u Goločelu, opština Koceljeva, kod farmera Milivoja Todorovića, da bismo predstavili najnoviji hibrid generacije kukuruza Pionir, a to je Pionir 0362. Srednje kasna grupa zrenja, FAO grupa 530. Kao što vidimo, to je tip zrna Zuban. Njegove neke odlike jeste da veoma brzo otpušta vlagu, ima jak korenov sistem i veoma čvrstu stabljiku. Pored toga, odlikuje se veoma dobrom adaptivnošću, tako da uspeva u svim agroekološkim uslovima gajanja. Pored toga, kao što vidimo, ovaj hibrid imao je veoma dobru oplodnju, zdravo zrno, tako da očekujemo vrhunske prinose ove sezone. Što se tiče žetve, možemo ga skidati kako kombajniranjem suvog zrna, tako i branjem u klipu. Što se tiče kombajniranja, ovaj hibrid ima veoma dobru odliku otpuštanja vlage i visokog prinosa za svoju grupu zrenja. Što se tiče branja u klipu, ima krupne, teške klipove i veoma lako se beru. Neka preporučena gustina setve jeste od 69 do 72 hiljade biljaka. Prošle godine smo radili ogled Pionira P0362 i njega smo ove godine sejali na većoj površini i pokazao nam se dobro. Pokazao se dobro na našem terenu, a i svakako je dobar klip, dobro zrno i svakako zadovoljni smo prinosom. Od mojih površina pod kukuruzom je otprilike oko 55 do 60% je Pionir. Pa sa Pionirom sigurno nekih 10 godina. Sejat ćemo ih i narednih godina svakako. Izdvojio bih iz ovih grupa P0362 zato što može da se bere u klipu i da se vrše svakako zrno. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.